Kada na jedan ovako značajan skup kao što su Semenarski dani regiona dođu gosti iz svih zemalja bivše Jugoslavije, onda slika iz novosadskog hotela Park govori mnogo toga. Govori o potrebi zemalja o kojima pričamo da svoje zakonodavstvo iz oblasti semenarstva usklade sa onim iz Evropske unije. Kada to kažemo, izgleda lako, a u suštini predstavlja težak i ozbiljan zadatak, jer u praksi po običaju kod nas ide teško, sporo i neorganizovano. Stoga smo danas bili u prilici da od eminentnih gostiju čujemo mnogo toga o ovoj temi, vrlo značajnoj za ukupan prosperitet zemlje, jer nikada ne treba smesti sa uma da onaj ko ima sopstvenu proizvodnju semena ima slobodu, ima pravo da se nada boljem sutra. Namerno ne potenciramo imena, već pravimo okvir da uvedemo u priču one koji su bliže vatri, oni koji na kraju krajeva i odlučuju o svim pitanjima vezanim za semenarstvo. Republika Srbija je kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Potpisnica je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i jedna od obaveza koja je time preuzela i obaveza usaglašavanja zakonske regulative sa regulativom Evropske unije u svim oblastima, pa i u oblasti semena poljoprivrednog bilja. Postojeća zakonska regulativa je delimično usaglašena marketing direktivama Evropske unije i na tom polju nas čeka puno obaveza i rada. Posebno je značajno napomenuti da se u samoj Evropskoj uniji očekuje usvajanje novih propisa, nove poboljšane regulative koja će u značajnoj meri izmeniti postojeće marketing direktive. Iz tog razloga nam je potrebno dosta vremena i kvalitetnih stručnjaka gde očekujemo pomoć od svih institucija, a posebno od kolega iz Semenarske asocijacije Srbije, jer je to naš zajednički interes. Ovaj skup upravo ima za teme predstavljanje i upoznavanje sa zakonskom regulativom pojedinih zemalja iz okruženja, od kojih su neke u različitim fazama pristupanja Evropske unije, a neke su, kao Republika Slovenija i Republika Hrvatska, već članice Evropske unije. Svako iskustvo je dragoceno i svaka pozitivna ideja je korisna. Sa kolegama iz Slovenije i Hrvatske imamo izuzetnu saradnju. Njihova iskustva su nam korisna, a njihovi savjeti dragoceni. A da su Novosađani bili dobri domaćini, bili su. Osmislili su ovaj sastanak tako da je svako zainteresovan imao mogućnosti i priliku da sazna iz prve ruke najvažnije detalje iz širokog opusa jedne priče koju vredi sistematizovati i izvući pouke. Na kraju, koliko domaćini drže do gostiju, govori i podatak da je sve prisutne pozdravio predsjednik Skupštine grada Novog Sada, profesor dr. Siniša Sević. Grad Novi Sad će stajati na usluzi i institutu i svima onima koji se bave poljoprivredom kroz gradsko veće, kroz upravu za privredu, kroz sve ono što Novi Sad kao lokalna samouprava može da učini, a da olakša poslovanje u ovoj oblasti, zato što veoma bitnim smatramo očuvanje genetskog potencijala biljaka, unapređenje semenarske proizvodnje, zbog toga što Novosadski institut u zemljama regiona seme izvozi i u preko 30 zemalja u Evropi, ali i na drugim kontinentima, i zbog toga što, a pre svega zbog toga što očuvanje genetskog potencijala i unapređenje genetskog potencijala biljaka je i garant zdrave hrane, garant dugoročno gledano i zdravlja stanovništva. Svakako da su najzadovoljniji organizatori skupa iz Semenarske asocijacije Srbije, jer uložili su mnogo truda i napora kako bi sve ovo proteklo na jednom visokom nivou, u smislu da ljudima na vrlo plastičan i prijemčljiv način ukažu na sve ono što treba da se čini na usklađivanju zakonskih regulativa sa onim iz Evropske unije. Ono što je glavni cilj skupa jeste da ujednačimo zakonsku regulativu na nivou regiona i da pokušamo da olakšamo promet semena ovde u regionu, ali isto tako i da poboljšamo organizaciju semenarstva
jer činjenica je da u celom regionu, pa tako i u državi i Srbiji, semenarstvo polako gubi korak, možda sa evropskom, znači evropskim semenarstvom, ali isto tako i korak sa poljoprivredom, jer mislimo da se ne razmatra dovoljno i na neki način oni koji odlučuju ne stavljaju semenarstvo mesto koje mu pripada. Jer ipak od semenarstva sve polazi, važno je odrediti neke smernice koje će obezbediti zadovoljenje potreba krajnjeg potrošača, znači da farmer i proizvođač dobiju sigurno, kvalitetno seme u džaku. To je osnovni cilj semenarstva. I ono što može da se učini, što mi smatramo da ćemo inicirati ovim skupom i doneti određene zaključke i predloge, to je jeste da se krene ono što je prvo, da se krene sa ujednačavanjem zakonske regulative sa EU regulativom, jer mi moramo ići u korak sa Evropom ako želimo da se nađemo na evropskom tržištu semena. A druga stvar, da se malo institucionalno bolje organizujemo, da se objedinje sve te funkcije koje se obavljaju u interesu semenarstva i u korist semenarstva, da se sve radnje, da se odrede procedure i postupci koji će biti ujednačeni sa evropskim. Mi sada imamo određene neusaglašenosti i ovdje ćemo sve to izneti i koliko to u stvari smeta nekom slobodnom prometu i neometanom prometu semenom. A pozvali smo predstavnike ministarstava, jer su oni ti koji sutra donose odluke, da čuju naš glas i da uvrste semenarski sektor u sva svoja razmatranja, u sve svoje strategije kada je poljoprivreda u pitanju. Normalno je u ovako slikovitom prikazu da damo reč i onima iz Evropske unije. Onima koji su prešli jedan deo tog puta i koji imaju određeno iskustvo tim povodom. Među njima svakako su i komšije iz Hrvatske. Ja predstavljam hrvatsko semenarstvo u Evropskoj asocijaciji semenara, slično kao i gospođa Balešević iz Srbije. I prije 3 tjedna imali smo godišnji sastanak u Varšavi i na tom skupu smo razgovarali sa vodstvom ESE da na neki način oživimo regionalnu suradnju tih sjemenskih programa koji su ranije, dok smo imali ISNET, izuzetno dobro funkcionirali. Dobili smo njihovu podršku, evo, dolaskom i nas iz Hrvatske, vidim ima kolega iz Slovenije, iz Makedonije, znači dajemo jednu podršku da ovakvi regionalni sastanci budu centri sastanaka ne samo struke, gdje ćemo mi raspravljati o stručnim pitanjima, nego i sjemenskih tvrtki koje će praviti biznise na takvim sastancima kao što je to nekad bilo. Ja bih samo htio ponoviti da na ESINom sastanku u 2006. godine u Opatiji, da je bilo 240 sudionika, od toga 140 iz inozemstva, i da su to uglavnom bili poslovni ljudi koji su trgovali sa sjemenom. Dakle, to nam je, jer bez prometa sjemena nema proizvodnje, bez proizvodnje nema ni selekcije i tako dalje. Dakle, želimo dati jedan poticaj ukupnom razvoju semenarstva na ovim područjima. Sada je najvažnije izvući srž iz ovog skupa, na jedan transparentan način proslediti poruke svima, jer je ovo, složit ćete se, azbuka, jer bez ove tematike vrteli bi se u začaranom krugu iz kojeg bi teško našli izlaz. Zato je obaveza na Ministarstvo za poljoprivredu, na Semenarsku asocijaciju Srbije, koja je bila domaćin, da u što kraćem roku izađu sa ovom pričom, još bolje i još jače potkrepljeni činjenicama, odnosno uputstvima, koje su osnova na koju treba istrajavati i slediti put mnogo većih i razvijenih zemalja Evropske unije.